Posebno mi je zadovoljstvo da najavim, kao što je već ministar Radulović napomenuo, da smo danas dobili sva zelena svjetla od država članica za poglavlje 27 i iskreno vjerujem da ćemo na sledećoj međuvladinoj konferenciji biti u prilici da otvorimo i ovo pregovaračko poglavlje, što nas dovodi u poziciju da nam ostaje još jedno pregovaračko poglavlje da bude otvoreno, to je poglavlje 8 konkurencija. Takođe, naše očekivanje su da u narednom periodu tokom 2019. godine postignemo internu spremnost u nekoliko pregovaračkih poglavlja kako bi to vodilo i postepenom zatvaranju i prije svega mislim na poglavlje pravo intelektualne svojine, privredno pravo, transevropske mreže, zaštita potrošača, dakle ona poglavlja gdje smo mi otprilike već na neki način usklađeni sa Evropskom unijom i otprilike na neki način i funkcionišemo kod države članice. S obzirom na to da je najveći prioritet u pregovorima sa Evropskom unijom upravo predstavlja ispunjavanje obaveza iz poglavlja 23 i 24, sa zadovoljstvom podsjećam da je Evropska unija nedavno prezentovala radni dokument, takozvani non-paper, koji je evidentirao napredak u ovim oblastima i iskreno vjerujem da će to voditi i napretku u drugim poglavljima i našem celokupnom progresu kada je proces integracije Crne Gore u pitanju. Paralelno, Crna Gora uspješno ispunjava obaveze i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, ali i aktivnostima koje se odnose na programiranje i implementaciju projekata u okviru programa podrške Evropske unije. Podsjetit ću da je Evropska unija, osim aktivnog učešća u definisanju same agende Ujedinjenih nacija, kroz učešće u radu radne grupe za definisanje ciljeva održivog razvoja, u prethodnom periodu pokazala posvećenost procesu sprovođenja ciljeva održivog razvoja i kroz objavljivanje saopštenja u septembru 2016. pod nazivom Sledeći koraci za održivu budućnost Evrope, Evropska akcija za održivost, kojim su identifikovane sve politike Evropske unije koje doprinosi implementaciji agende 2030 i 17 ciljeva održivog razvoja. U tom kontekstu identifikovano je 10 ključnih prioriteta Evropske unije kao i plan njihove realizacije u narednom periodu. S tim u vezi, pohvalno je što je Crna Gora kao buduća članica Evropske unije kroz pregovarački proces doprinosi ostvarivanju globalnih ciljeva za održivi razvoj, kao i mjera i podmjera definisanih nacionalnom strategijom održivog razvoja do 2030. godine. U tom kontekstu istakao bih važnost novog pristupa koji je definisan nivou vlade Crne Gore, a koji podrazumijeva ocjenu usklađenosti svakog novog sektorskog dokumenta kako s obavezama u okviru pregovaračkih procesa, tako i nacionalnom strategijom održivog razvoja do 2030. godine. Na taj način se obezbeđuje sinergija aktivnosti svih procesa na nivou vlade Crne Gore, što je izuzetno važno imajući u vidu rastuće obaveze i raspoložive administrativne kapacitete. Iz tog razloga smatram da je važno istaći napor koji tim koji radi na pripremi programa za pristupanje Crne Gore Evropskoj uniji za period 2019-2020. godina ulaže kako bi uvezao mjere iz plana sa ciljevima održivog razvoja. Takođe, podsjetit ću da je u saradnji sa UNDP-em početkom godine organizovana radionica na temu pristupanje Evropskoj uniji i Agenda 2030, na kojoj je zaključeno da postoji snažna sinergija između pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji i sprovođenja Agende 2030, odnosno ciljeva održivog razvoja. Imajući u vidu da na ovoj radionici koja predstavlja prvi korak u uvezivanju ova dva procesa, zaključeno da skoro 2/3 mjera u okviru 17 ciljeva, kao što je rekla gospođa Kluni, tačnije 109 od 169 podciljeva UN agende održivog razvoja povezano sa pregovaračkim poglavljima, smatram da postoji veliki prostor za dodatnom i detaljnijom analizom svih postojećih veza i paralelnom realizacijom oba programa.